Io non posso fare del tutto. Stava un po' d'acqua, ma un po' magari. Io dicevo sempre tanto la cosa. Naše i u cijelom svijetu, dobrodošli u Povorku slobode! Danas nećemo puno pričati jer Povorka slobode govori sama za sebe. Dat ću samo par kratkih smjernica o današnjem događaju. Predvoditi ja. Napravit ćemo džir gradskim ulicama od tvrđe do trga Ante Starčevića i natrag, te ćemo ovdje imati kratku završnu riječ i dostojanstven završetak programa. Stani, kažu. Stop. Čekam. Ja, ovo je puno. Pa to treba stati. Ne, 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 ne